Do kraja leta trebalo bi da bude završen pravilnik o upotrebi svetlosne signalizacije na vozilima. Procenjuje se da je u Srbiji pod rotacijom gotovo 10.000 vozila. Novim pravilima trebalo bi da bude utvrđeno ko i kada sme da uključi rotaciju u saobraćaju. Rotaciju smeju da koriste policija, vatrogasci, BIA, vojska, hitna pomoć. Novi pravilnik neće dodavati kategorije vozila koje će imati pravo da koriste, već će samo postojećim korisnicima kojima zakon predviđa tu mogućnost propisati način pod kojim uslovima i kada mogu koristiti signalno-svetlosne uređaje, rekao je Slobodan Malešić iz Uprave saobraćajne policije. Upaljena crveno-plava rotacija najvišeg je ranga i zato uvek ima prednost, čak i kada je u raskrsnici hitna pomoć sa teškim pacijentom. Iako je tako, taj povlašćeni status često se zloupotrebljava. Posebnu zvučnu i svetlosnu signalizaciju zloupotrebljavaju svi koji na neki način misle da su važni, a nažalost imamo primer da to čak zloupotrebljavaju i nosioci najviših funkcija, kao što su ministri, predsjednici opština, direktori javnih preduzeća, kaže direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja Damir Okanović. Okanović ukazuje da je velika društvena opasnost takvog ponašanja i da kao takvo treba da bude tretirano kao krivično delo i bude strogo sankcionisano. Novi pravilnik, manji broj rotacija. Predsjednici države, vlade, parlamenta, Vrhovnog kasacionog suda, ministri vojske i policije neće ostati bez rotacije, predlažu u Komitetu za bezbednost saobraćaja. Zato će pojedini ministri i drugi državni funkcioneri na sastanke morati da krenu na vreme, jer u buduće neće moći da krče put crveno-plavim svetlima. Ministar policije Ivica Dačić najavio je da će čim pravilnik stupi na snagu, početi kontrolu kako bi utvrdili ko je sve neovlašćeno instalirao rotaciju. Kazna za njih je 15.000 dinara. Tri puta manje plaćaju oni koji imaju pravo na svetlosnu i zvučnu signalizaciju, ali je nepotrebno uključuju.